Što se tiče Halloweena, i to je jedna ponuda u društvu i mediji ne mogu zatvoriti oči i na tim reći, dakle, da to nije jedna od ponuda i naravno da će obraditi to i da će i to, i o tome izvijestiti i o tome informirati, prenijeti informacije o tome, i ne vidim ništa loše da mediji i to rade. Kako vi gledate na Halloween? Znamo da je crkva ponudila jednu alternativu Halloween, o tome se tek sada nekako više govori, ako znamo da postoji već neko vrijeme. Pa ovako, dakle, ne volim taj, općenito ne volim kad se nekako prave onako velike, ono, dakle, to je nekršćanski. Dakle, ja bih se složio s time da Halloween u svakom slučaju nije nešto što je kršćanskog predznaka. Ja bih rekao da je nekršćansko, ali ne bih rekao da je protukršćansko. Dakle, ja u tome ne vidim ništa protukršćansko, ne smatram problematičnim da se i to slavi, samo što bih volio da ljudi osim toga, dakle, da uvide ljepotu svih svetih, da uvide ljepotu dušnog dana i da zapravo razumiju poruku i toga. Da kako smatram da... Svakako je kod nas tradicija nekako jača, pa točno, taj panošlješica vjerojatno nije još došla. Točno, i nije, pogotovo i taj prijevod koji je u našem kontekstu zaživio, je jedan pogrešan prijevod, i u suštini nije toliko zaživilo i utoliko ne smatram čak potrebno to nešto, vele, ajmo tako reći, unositi u našu kulturu, jer nije dio naše kulture. Znamo nije... mi kad su nama maškare. Točno, znamo mi kad su nama maškare, i utoliko meni nije primamljivo, i vjerujem da većini i mladih i općenito društvu to nije toliko primamljivo, ali ne smatram problematičnim da bude prisutno u našem društvu.